Let's Do It je projekat globalnog karaktera u kojem učestvuje 112 zemalja. U Bosni i Hercegovini Let's Do It je organizovan 2012. godine i učestvuje trenutno 113 općina. Do sad je prikupljeno preko 11,5 tona otpada. Danas u Bugojnu u akciji učestvuje asocijacija mladih SDA, Udruženje Sunce, zatim gimnazija Bugojno, srednja tehnička škola, planinarsko udruženje Koprivnica te Gorska služba spašavanja. Planirano je čišćenje znači prema Dubokoj, zatim gradsko područje oko gimnazije, oko srednje tehničke škole, gradski park i dio prema Rostovu. Ovo znači nije samo akcija čišćenja i uklanjanja otpada, nego podizanje svijesti stanovništva o zdravom okolišu.